braćo i sestre. Euharistija je sakramenat Kristove žrtve na križu, kojim smo otkupljeni. Kad je slavimo, mi se svaki puta pridružujemo toj žrtvi. U nju uključujemo svoje duhovne žrtve, te postajemo dionici Kristova spasenja. I Euharistija poslije mise u našim svetohraništima nastavlja Kristovu žrtvenu prisutnost i nas trajno pridružuje njegovoj žrtvi. Proslavimo stoga živom vjerom i s poštovanjem Kristovo. Koliko li će više krv Krista koji podučiti jednu riječ,
da procvjeta. Samo reci riječ, otvori moje oči, reci jednu riječ da progledam.